Petar Vujičić, predsjednik Udruženja potomaka i poštovalaca ratnih dobrovoljaca 1912. do 1918. godine, podsjetio je da već 10. godinu ovo udruženje obilježava na ovakav način ulazak srpske vojske u Bijeljinu nakon završetka Prvog svjetskog rata. Ovo je godina u kojoj obilježavamo mnoge datume, među njima je i 800 godina autokefalnosti crkve, 80 godina od podizanja spomen hrama vidovdanskim mučenicima, 630 godina od Kosovskog boja. Sve je to vezano u jedan kontinuitet otpora zavojevačima, otpora osvajačima, a ovaj spomenik ovdje pred kojim stojimo je jedan od simbola te slobode. Da ne govorim da je učesnik i u Francusko-pruskom ratu, da je nosilac visokog odlikovanja Francuske, najvišeg u stvari, da je bio ustanik, imao i četu, ali ustanik je bio u bosansko-hercegovičkom ustanku u Krajini, kao Petar Mrkonjić. Onda je učesnik Balkanskih ratova i Prvog svjetskog rata. Nažalost, ovo je godina u kojoj obilježena je prva žrtva fašizma. To je ubistvo kralja Aleksandra 1934. u Marseju. Vujičić dodaje da u ovoj godini obilježavamo i 100 godina od potpisivanja Versajskog ugovora kojim je stvorena Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca kao izraz želje svih naroda sa ovih prostora. Branislav Tomić, predsjednik Udruženja Kraljevina Srbija, Gradski odbor Bijeljina, istakao je da je slavna vojska Kraljevine Srbije prije 101 godinu, 10. novembra 1918. godine donijela slobodu i u ove krajeve. Narod na ovim našim krajima vjekovima je čekao tu slobodu, robujući prije svega pod Otomanskom imperiju, a zatim i pod Austro-Ugarskom monarhiju. Zbog toga je značaj 10. novembra veoma veliki za naš grad i kao takav, kao dan grada je proslavljen, odnosno grad opštine je proslavljen između dva svjetska rata. Koliki je značaj 10. novembra govori i činjenica da je po početku Drugog svjetskog rata okupacijne snage prvo što su uradile, srušile su spomenik kralju Petru I i zabranile proslavu dana oslobođenja u Velikom ratu. Nažalost, do današnjeg dana nije u potpunosti ispunjena ta nepravda. Spomenik kralju Petru je obnovljen, ali 10. novembar još uvijek nije uvršten u zvanične praznike. Tomić apeluje da se i ovaj istorijski datum promjenom statuta grada uvrsti u zvanične praznike grada Bijeljina.